Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite program radio televizije Stara Pazova. Moje ime je Slobodan Stanković, a ovo su vesti dana. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za 55-godišnjeg MŠ zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nasilja u porodici. On se tereti da je nevenčanoj supruzi pretio nožem, a udarcima u predelu glave i tela naneo joj telesne povrede koje je konstatovao dežurni lekar. Osumnjičeni će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi, a operativnim radom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji pronađen je 32-godišnji muškarac za kojeg postoje osnovi sumnje da je izvršio tešku krađu na naročito drzak način. Sumnja se da je na ulici sustigao stariju ženu i sa vrata joj strgao ogrlicu, a zatim pobegao. Protiv osumnjičenog podneta je krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Direktor policije Vladimir Rebić izjavio je danas u Vrniku da je stalna udarna grupa za suzbijanje krijumčarenja ljudi službe za borbu protiv organizovanog kriminala procesuirala 38 osoba osumnjičenih da su kao pripadnici organizovanih kriminalnih grupa krijumčarili 613 migranata. Od toga broja, kako je rekao, na osnovu sporazuma o priznanju krivice 36 okrivljenih osuđeno na više od 70 godina zatvora. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić primio je danas ambasadora Ruske federacije Aleksandra Čepurina, koji mu je preneo poziv predsednika Vladimira Putina da polovinom decembra poseti Rusku federaciju i sastane se sa njim u Moskvi. Predsednik Vučić je rekao da je veoma važno što će imati priliku da sa predsednikom Putinom razgovara o bilateralnim odnosima, kao i o konkretnim predlozima za unapređenje političkog dijaloga i ekonomske saradnje Republike Srbije i Ruske federacije. Predsednik Vučić danas je obišao gradilište u okviru Beograda na vodi, gde su 22. septembra počeli radovi na izgradnji konstrukcije BV galerije, najvećeg tržnog centra u Srbiji u regionu, koji će biti završen 2020. godine. Zajednička sednica vlade Srbije i vlade Republike Srpske biće održana sutra u 11.30 u Palati Srbije. Sednici će prethoditi sastanak predsednika Republike Srbije i Republike Srpske Aleksandra Vučića i Milorada Dodika i premijerki Ane Brnabić i Željke Cvijanović, saopštila je vladina kancelarija za saradnju s medijima. 250 domaćinstava, među kojima i nekoliko privrednih subjekata u novih 6 ulica u Vojki, moći će sledeće godine da se priključi na javni sistem vodosnabdevanja, zahvaljujući pokrajinskoj vladi i opštini Stara Pazova, koji su za izgradnju dodatnih 3,5 km vodovodne mreže u okviru četvrte faze radova opredelili 21,5 milion dinara. Podsećamo, u prve dve faze izgrađen je bunar, potisni cevovod i blizu 6 km distributivne mreže, što je koštalo oko 29 miliona dinara, a ovim radovima obezbeđeno je snabdevanje vodom javnih objekata u centru naselja i pojedinih domaćinstava u 5 ulica. Iako je stotinak od ukupno 250 domaćinstava izdvojilo 280 evra i prešlo na javni sistem vodosnabdevanja, nadležni tvrde da je ta brojka nedovoljna da bi se pristupilo trećoj fazi radova, izgradnji rezervoarskog prostora i tretmana vode sa pratećim objektima. Do sada je u realizaciju ove značajne investicije uloženo preko 50 miliona dinara. Gradski zavod za javno zdravlje prijavio je epidemiju malih boginja u Beogradu, jer su laboratorijski potvrđene morbile kod 5 osoba. Institut za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut saopštio je da je od početka oktobra na teritoriji Srbije registrovano 65 slučajeva malih boginja, i to u srpskim enklavama na Kosovu i Metohiji, u Bujanovcu, Kraljevu i Beogradu. Oboleli su nevakcinisani, odnosno nepoznatog vakcinalnog statusa. Kod jedne od obolelih osoba dijagnostikovana je upala pluća, a kao jedna od težih komplikacija prilikom dobijanja malih boginja. Na teritoriji opštine Stara Pazova pojava malih boginja nije zabeležena već godinama, a stanje po pitanju zaraznih bolesti se prati na nedeljnom nivou zbog jakog antivakcinalnog lobija, koji dovodi u vezu tu vakcinu sa pojavom autizma. Poslednjih godina je obuhvat ovom vakcinacijom opao, ali ovih dana se u Pazovačkom domu zdravlja beleže veće interesovanje roditelja za vakcinaciju. U prvi 9 meseci ove godine MMR vakcinom protiv zauški, rubeole i mali boginje u opštini Stara Pazova zaštićeno 57% dece u drugoj godini života i revakcinisano 90% predškolaca. Dan prosvetnih radnika osnovna škola Boško Palkovjević Pinki u Staroj Pazovi obeležila je svečanom akademijom sinoć u pozorišnoj sali. Učenici su sa svojim nastavnicima pripremili program koji je bio posvećen negovanju tradicije i srpskog jezika, jer se ove godine obeležava 230 godina od rođenja Vuka Stefanovića Karadžića, 250 godina od rođenja Filipa Višnjića i 7 vekova manastira Tronoša. Ovo je bila četvrta godina za redom da se u školi Pinki za Dan prosvetara priprema svečani program.
Proslavljeni srpski futbaler Dragan Stojković Piksi, uprkos tome što je u sredu produžio ugovor sa kineskim Guangzhou RF do 2021. godine, dobio je dozvolu kluba da pregovara oko preuzimanja reprezentacije Srbije. Stojković je danas posetio hotel Marriott u Guangzhou, gde je smeštena reprezentacija Srbije pred prijateljski meč sa Kinom i razgovarao sa predsednikom Fudbalskog saveza Srbije Slavišom Kokezom i sportskim direktorom Goranom Bunjevčevićem. Potvrđeno je Tanjugu iz Fudbalskog saveza Srbije. Stojković može da istovremeno vodi Guangzhou i reprezentaciju Srbije i glavni je kandidat da nasledi Slavoljuba Muslina, koji je napustio klub Srbije posle plasmana na Mundijalu Rusiju. Reprezentaciju Srbije na azijskoj turneji protiv Kine u petak i 4 dana kasnije protiv Južne Koreje u Busanu vodiće vršilac dužnosti selektora Mladen Krstajić. Sutra ujutro biće mestimično kratkotrajne magle, a tokom dana umereno oblačno i suvo. Vetar slab, promenljiv, jutarnja temperatura od 3 do 8, najviša dnevna od 10 do 15, saopštio Republički hidrometeorološki zavod. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova.